Romanu, gde si došao? Jedanu, zemu, jedanu, kuću. Jedan ti, sunce ti jedan. Bravo, Vlado! Pa jedan ti, sve ti jedan. Ko se je vezao neko za satire, pička mu materi, izađi, pokupi to jedan. Šutni ga bre po zglobu bre. Bravo. Hajde. Ajde na loptu, jebem ti materu. Polako je, jebem te. Ua, pederu. Alo bre, trčite bre, pederi mali bre, alo! Evo ga! Tako je bre! Jebem te usta. Jebem ti mamu mrtvu pitu. Da siraz, jebem ti mamu pitu, ja bre. Usta jebem li ti. Vladi, Vlado! Hajde, Vlado! Mamo joj, jebe mu priču. Šta gledate? Šta gledate? Lepovi! Da ti mamu u pičku, da ti jedan. Drukaro, jedna mala jedna. Siso! Ajde, gujde!